Da čovjek kaže tri puta e'udhu bi kelimati Allahi tamati min šari ma halak. Zaštitu tražim pomoću Allahovih savršenih riječi od svega lošega što je stvorio. To je to, tri puta. Tražim zaštitu kod Allaha pomoću njegovih savršenih riječi. To ste riječi. Pomoću njegovih riječi od svega lošega što je stvorio. Ko pruči ovaj zikr tri puta u jutru, bit će zaštićen do navečer. Koga pruči na večer, bit će zaštićen do jutru. I to su prve generacije praktikovali. I spominju neki od njih, kaže, jedne prilike mu jeo akreb. Pa sam analizirao svoj hal, svoje stanje, sjetio sam se da nisam proučio večerni zikr, ove riječi, e'udhu bi kelimati Allahi tammati min šarri ma halak. Tako su zaštićivali od svega što je loše. Međutim, treba ispuniti srce ovim zikrom. I šta će ti jača dova? I šta će ti uticenija dova dove dove? Tražim zaštu kod Allaha. Pomoću njegovih potpunih riječi. Šta će ti više od toga? Od svakog zla kojeg je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio. Obuhvati svako zlo. Svako zlo. I onda nije čudo što su te riječi toliko vrijedne kod Allah subhanahu wa ta'ala. I ne treba nekad tražiti neke dugačke dove, neke po mišljenju neki ljudi specijalne dove. Ovo su specijalne dove, dvije, tri riječi bolje. To je sunnetski pre, to je poslanik, ali se sram učio, to je njemu objevo da laš. Šta ćeš bolje? Šta ćeš bolje? Hoćeš zaštitu, eto ti to. Nema bolje zaštite. Imaš problema, ovakvi, onakvi, uči to ujutru. Uči to na večer. I mnogo drugih dova koje učio poslanik, ali se sram kao vid zaštite. Ali mi se na taj način ne zaštićujemo. On je bio u Medini. Pa je učio te dove. U Medini pa učio te dove. A mi smo osjetili beričet Medine. Svi oni koji su išli u Medinu, osjetili su taj beričet. U Medini. Pogotovo u vrijeme poslanika, ali se to možete zamislite kako je bilo to očuvano društvo. I koliko je to imalo grijeha i kako su ti grijesi sveli na minimum. U takom halu on je učio redovno ujutro i navečer ta zikr. A mi u mjestima gdje živimo, u ovakvim okolnostima, u ovoliko i ljudskih i džinskih šeitana dan i noć koji pokušavaju čovjeka na ovaj, na onaj način da skrenu sa Allahovoga puta, da mu naude, kod nas to nema. Ni kod nas, ni kod naše djece, da se naučimo dovu pa kad izađemo iz kuće da proučimo, da se naučimo dovu pa kad uđemo u kuću da je proučimo, da naučimo dijete dovu pa kad izađe iz kuće da prouči, da se zaštiti, da kad uđe u kuću da prouči dovu da se zaštiti, kad uđe u WC da prouči dovu pa da se zaštiti, kad izađe iz WC-a da prouči dovu. Da imate zaštite. Jutarnje, navečer.